Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Trstenik. Ja sam Kristina Trubarac. Na 23. sednici Skupštine opštine Trstenik usvojeni su izveštaji o izvršenju budžeta opštine Trstenik za period od 1. januara do 30. septembra ove godine, kao i predlog odluke o trećem dopunskom budžetu za 2015. godinu. Također, usvojena je odluka o budžetu opštine za 2016. godinu, kao i planovi rada javnih preduzeća za sledeću godinu. Odbornici opštinskog parlamenta na redovnoj 23. sednici Skupštine opštine Trstenik u jednoj poslednjoj u 2015. godini, kojoj je predsedavao Slobodan Dumanović, razmatrali su obiman dnevni red od 35 tačaka, kao i predloženih 5 dopunskih tačaka. Uz diskusiju većeg broja odbornika usvojeni su izveštaji o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine, kao i predlog odluke o trećem dopunskom budžetu. Odlukom većine od prisutnih odbornika usvojena je najvažnija tačka, odluka o budžetu opštine Trstenik za 2016. godinu, koji će iznositi nešto više od 1.140.000.000 dinara. Značajna sredstva izdvojena su za razvoj poljoprivrede, razvoj infrastrukture i unapređenje socijalne zaštite. Lokalni budžet je sačinjen u skladu sa uputstvom Ministarstva financija. Primedbe i podnešeni amandmani odborničkih grupa Srpske napredne stranke i Srpskog pokreta obnove, koje se najviše odnose na uštedu budžetu i kreditno zaduženje, nisu usvojene. Posebna tačka dnevnog reda posvećena je trenutnom stanju u prvoj petoletki. Nakon šire rasprave i diskusije, u kojoj je učestvovalo više odbornika i opštinsko rukovodstvo, donet je zaključak da se Vladi Republike Srbije i nadležnim ministarstvima hitno uputi zahtev za obustavljanje svih aktivnosti u vezi sa socijalnim programom, kao i apel da se Ministarstvo privrede i Ministarstvo odbrane aktivno uključe i precizno definišu koji su delovi prve petoletke od državnog značaja i interesa za odbrambenu industriju Srbije. Zaključkom je definisano i da se od Vlade Republike Srbije zatraži razmatranje smene svih odgovornih lica proizvodnih fabrika koji su učestvovali u drastičnom ruiniranju proizvodnje zadnjih godina, jer bi se na taj način omogućila konsolidacija proizvodnje u svim proizvodnim fabrikama. Na ovoj sednici odbornici Skupštine opštine Trstenik usvojili su planovi programe rada javnih preduzeća i ustanova za 2016. godinu, a od najvažnijih tačaka i predlog odluke o korišćenju ostatka sredstava iz KFE programa vodosnabdevanja i kanalizacije u opštinama srednje veličine u Srbiji, kao i rešenje o davanju saglasnosti na odluku o pripajanju javnokomunalnog preduzeća Počekovini Komstanu. Na sednici je doneto niz drugih odluka iz nadležnosti Skupštine opštine Trstenik. U Trsteničkom domu zdravlja počeli su da se obavljaju pregledi mamografom u okviru programa ranog otkrivanja raka dojke. Programom su obuhvaćene žene starosti od 50 do 69 godina i one će pozive za screening preglede dobijati na kućnu adresu. Ovaj program podržava lokalna samouprava, a zamenik predsjednika opštine Stevan Đaković sa saradnicima obišao je dom zdravlja i upoznao se sa načinom sprovođenja ovog programa. Tokom 2014. godine u Srbiji je otkriveno 4000 žena obolelih od raka dojke. Od tog broja, 1600 žena je izgubilo bitku sa ovom bolešću. Ukoliko se ova bolest otkrije na vreme, velike su šanse za izlečenje. Pa je stoga Trstenički dom zdravlja početkom decembra meseca počeo sa programom ranog otkrivanja raka dojke, takozvanim screeningom, u želji da se eventualne promene kod žena u određenom životnom dobu prepoznaju u što ranijoj fazi. Dom zdravlja Trstenik je jednom uredbom vlade koja je donela nacionalni program ranog otkrivanja karcinoma dojke započela screening mamografiju. Šta znači sama reč screening? Screening predstavlja prepoznavanje do tada neprepoznate bolesti i otkrivanje specifičnim testom. U ovoj situaciji taj specifični test jeste mamografsko snimanje. I organizovani screening je jedno organizovano masovno pozivanje zdravih žena, populacije od 50. do 69. godine. Znači, drage sugrađanke, nemojte da dolazite same, bit ćete pozvane, a ja vas molim da se odazovete našem pozivu i možda spasite sebi život. Cilj ovog nacionalnog programa jeste smanjenje smrtnosti od ove opake bolesti, rano otkrivanje bolesti, a i podizanje svesti žena o svom zdravlju.
Lokalna samouprava pruža podršku Trsteničkom domu zdravlja u realizaciji ovog screening programa, ali i drugih projekata. Ono što želim da vam kažem je da je opština Trstenik budžetom za narednu godinu predvidela 15 miliona dinara kao podršku Domu zdravlja, što je 3 miliona dinara više nego u prethodnoj godini. Ovim programom o kome je reč obuhvaćeno je 6300 žena naše opštine i ja ih ovom prilikom pozivam da se odazovu pozivu Doma zdravlja radi pregleda i radi screeninga, znači zaštite. Također ih obaveštavam da u slučaju težeg dolaženja do Doma zdravlja iz udaljenijih mesta biće organizovan i prevoz od strane opštine Trstenik, o čemu će one blagovremeno biti obaveštene. Screening pregledi obavljaju se na prvom spratu zgrade antituberkuloznog dispanzera, a za ove preglede zaduženi su dr. Dragan Marković, specijalista radiologije, i Ivan Jakovljević, rentgen tehničar. Počeli smo sa organizovanim screeningom pre nekoliko dana. Do sada je screening obuhvaćeno oko 40 žena. Screening ide dobrim tokom, odaziv je dobar, tako da smo zadovoljni za sam početak. Pozivi ženama sa područja naše opštine koje se nalaze u programu ranog otkrivanja raka dojke bit će upućeni od strane Doma zdravlja. Iako je važno da se sve one odazovu pozivu i dođu na mamografiju. Treba napomenuti i to da je mamograf donacija vlade Japana, da je u Trsteniku našao primjenu od 2012. godine i da je do sada korišćen samo u dijagnostičke svrhe, a od početka realizacije ovog programa i u preventivne. U toku su radovi na asfaltiranju ulice Pana Đukića u Trsteniku. Na taj način privode se kraju intenzivni radovi na asfaltiranju važnih gradskih saobraćajnica ove jeseni. Nakon dužeg vremenskog perioda, ulica Pana Đukića, jedna od važnijih saobraćajnica u Trsteniku, kroz dva dana ponovo će dobiti svoj stari sjaj. Ova važna saobraćajnica preslači se novim asfaltom u okviru završne faze obimnih radova na revitalizaciji gradskih ulica. Radove su obišli zamjenik predsjednika opštine Trstenik Stevan Đaković i pomoćnik predsjednika Ivana Milošević. Koristimo ove lepe decembarske dane da ovu uspešnu građevinsku sezonu privedemo kraju. U samom gradskom jezgru ostala je još ulica Pana Đukića, koja je u prošlom periodu bila zaista u jednom izuzetno lošem stanju, što je bila posljedica i radova i na vodovodnoj mreži i radova za potrebe grejanja, ali danas se to vraća u prvobitno stanje. Dobit ćemo još jednu kompletno sređenu saobraćajnicu u gradu, dužini od 540 metara. Ja mogu da izrazim zadovoljstvo na kraju građevinske sezone ove 2015. godine svim onim što smo uspeli da uradimo u ovoj godini. Ja verujem i u velikoj meri da nadoknadimo ono što prošle godine zbog posljedica poplava nismo mogli da uradimo. Nakon završetka Pana Đukića ostaju nam još dva manja putna pravca za asfaltiranje, jedan je u Čeirima, drugi u Osavnici, i time će ova građevinska sezona biti definitivno završena. Po nalogu Direkcije za planiranje i izgradnju, radnici preduzeća Tehnogradnja rade na zameni celokupnog asfalta na ovoj saobraćajnici, a što je najvažnije, građani ovog dela grada, posle dužeg vremenskog perioda, dobit će potpuno novu funkcionalnu ulicu. Po rečima Stevana Đakovića, u 2016. godini prioritetne ulice u okviru revitalizacije na gradskom području bit će Rajčevićeva i ulica Svetog Save, dva najprometnija putna pravca. Objavljeni su konkursi za dodelu bespovratnih sredstava malim i srednjim preduzećima namijenjeni za podršku u poslovanju i zapošljavanju. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme. Privredni subjekti koji zadovolje uslove programa i kojima banke uključene u realizaciju programa uslovno odobre kredit, mogu ostvariti pravo na sufinansiranje do 25% troškova nabavke opreme. Iznos odobrene bespovratne pomoći u visini do 25% od vrednosti opreme ne može biti manji od 250.000 dinara, niti veći od 2.500.000 dinara. Javni poziv je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroše.
Tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije objavilo je poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru javnog konkursa pod nazivom Podrška inovativnim pristupima za povećanje zapošljavanja i zapošljivosti mladih. Opšti cilj konkursa jeste da se podrže inovativni pristupi u rešavanju problema zapošljivosti ili zapošljavanja mladih od 15 do 30 godina kroz jačanje partnerstva organizacija civilnog društva i privatnog sektora. Eneka Filip Moris objavili su poziv za program Pokreni se za posao. Pomaže ljudima koji žele da pokrenu ili unaprede sopstveni biznis. Svi građani sa dobrom poslovnom idejom iz cele Srbije mogu da postanu korisnici ovog programa. Putem ovog programa, koji sprovodi Udruženje građana iz Niša, dodeljuju se bespovratna sredstva do 240.000 dinara za kupovinu neophodne opreme za pokretanje malih i porodičnih preduzeća. Osim sredstava za kupovinu opreme, budućim preduzetnicima su obezbeđene poslovne i stručne obuke, kao i stalna savjetodavna pomoć od strane ekonomskih stručnjaka. Rok za prijavu je do 29. februara 2016. godine. Sve dodatne informacije mogu se dobiti u Odseku za privredu i održivi razvoj opštinske uprave opštine Trstenik u kancelarijama broj 7 i 37. Prelazimo na sport. U organizaciji Sportskog saveza i Fudbalskog kluba Trstenika u hali sporta u Trsteniku 22. decembra počinje novogodišnji turnir u malom fudbalu. Uplata po ekipi je 5.000 dinara, a sve informacije i prijave na broj telefona 063 608 680. Izlačenje parova i takmičarskih grupa obavit će se u ponedeljak 21. decembra. Da pogledamo kakvo vreme možemo da očekujemo sutra i u narednom periodu. Meteorolozi za četvrtak najavljuju oblačno, tmurno, hladno i maglovito vreme, ponegde sa slabom sipećom, kišom i snegom, odnosno sa slabom rosuljom. Duvaće je slab do umeren jugoistočni veter, minimalna temperatura od minus 3 do 3, maksimalna dnevna od 1 do 5 stepeni. Evo i ostalih vesti. Iz preduzeća Komstan obaveštavaju korisnike da je utvrđen raspored očitavanja vodomera za decembar mesec 2015. godine. Mole se korisnici da omoguće čitačima pristup vodomerima, kao i da vodomerno sklonište bude čisto i suvo, a vodomer zaštićen od mraza, toplote, dodira sa podzemnom i površinskom vodom, kao i od mehaničkog oštećenja. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da će u petak 18. decembra u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biti potrošači iz Konjuha koji se napajaju sa trafostanice broj 3. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste pratili vesti televizije Trstenik. Prijetno!